Predstavnici vlade Srbije i arapskog investitora Eagle Hillsa su u zgradi Geozavoda potpisali ugovor o zajedničkom ulaganju u projekat Beograd na vodi, vredan oko 3,5 milijarde evra. Ugovor su potpisali predsjednik upravnog odbora kompanije Eagle Hills Muhamed Alabar, direktor Beograda na vodi Aleksandar Trifunović i predsjednik vlade i ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović. Ona je rekla da je ovo veliki dan za Beograd i Srbiju. Srbija i Beograd grade i ovo je velika mogućnost da zaposlimo našu građevinsku, mašinsku i svaku drugu industriju. U to ime nadam se i želim da ovaj ugovor se ostvari i realizuje u roku. Prema potpisanom ugovoru, Republika Srbija će biti vlasnik 32% kapitala, dok će partner iz Ujedinjenih Arapskih Emirata biti vlasnik 68% kapitala. Za finansiranje projekta Eagle Hills će obezbediti 300 miliona evra. Projekat će trajati maksimalno 30 godina, a prva polovina mora biti završena u prvih 20 godina. Prilikom izvođenja radova, domaći izvođači će imati prednost. Eagle Hills će dodatno odobriti Republici Srbiji zajam od 90 miliona evra za preseljenje železničkih objekata i Savskog amfiteatra, kao i 40 miliona evra za završetak eksproprijacije. Zemljište je investitoru dato na zakup od 99 godina, a zgrade koje su pod zaštitom države neće biti uklanjane. Veliki projekat, infrastrukturni projekat kao što je ovaj, može da ima veliki značaj za sve građane, ali nije toliko važna ta infrastruktura koliko, verujem, ono što je važnije, a to je bolji kvalitet života za sve građane. Potpisivanju ugovora prisustvovao je gradonačelnik Beograda Siniša Mali, koji je rekao da se kroz ovaj projekat pokazalo da su se u Srbiji stvorili uslovi za pozitivno investiciono okruženje. Zato bih zahvalio gospodinu Alabaru što je rešio da deo svog novca, znanja i vremena uloži u Srbiju i kada smo sinoć pričali oko značaja ovog projekta za Srbiju i za Beograd, nismo mogli da se setimo nijednog drugog tako velikog projekta koji se trenutno dešava u Evropi. I zato je Beograd na vodi najveći projekat ovog tipa ne samo u regionu, nego u Evropi i zbog toga treba da budemo ponosni da se baš nalazi u našoj zemlji. Ugovor o realizaciji projekta biće pravosnažan kada Komisija za zaštitu konkurencije to odobri, a posle toga i javnost će imati potpuni uvid u ovaj dokument.